održavanjem ovog godišnjica. U dva dana kratko da će obeležiti ovu tragičnu priču u Pirotu i naših sugrađana koji su u noći 12. i 13. marta 1940. otišli na nastavnicima istorije. Večeras ćemo imati u svom delu prezentaciju upravo tog nastavnog materijala, pa se ćemo nalaziti tematsko večer i stradanje pirotskih jeleja. Pre svega, tu je grada Pirota, pre svega, evo kolegu Davorana Kozarevića, predsjednika. Grad Pirota je jedan od najvećih gradova u ovom delu Srbije koji se aktivno bavi očuvanje kulture sećanja na jevrejsku zajednicu, koja je ovdje bila izuzetno prisutna, znači kao ovaj mlađi deo publike, vrlo interesantne stvari, vrlo pomoćne stvari, da prosto shvatite da je Pirot Slavici Košice koji je se ovo pripremio u Nezidovo, još već je u zajednici u Pirotu, što je... Hvala Aleksa. Projekat se realizuje od 2006. godine u 15 zemalja Evrope, a naše ministarstvo prosvete i tehnološkog razvoja realizuje i saradnika, jedan ozbiljni tim istraživača koji se bavi pitanjem holokausta, antisemitizma, izučavanja, Milan